Radit ćemo kao jedan tim jer Bošnjačko nacionalno vijeće ne pripada ni jednoj političkoj opciji. Ovo je rekao između ostalog nosilac liste Samoopredeljenje Sulejman Ugljanin. Da napravimo lijepu atmosferu, da formiramo vijeće i da poručimo Vučiću da nikad ne može dobiti vijeće. Danas su Bošnjaci u Sandžaku i širom ove zemlje gdje su bila biračka mjesta izabrali Bošnjačko nacionalno vijeće. Ovo je novi saziv Bošnjačko nacionalno vijeće u kojem najviše predstavnika ima i najveću podršku ima lista Samoopredjeljenje. Mi ćemo raditi kao jedan tim. Bošnjačko nacionalno vijeće ne pripada ni jednoj političkoj grupaciji, nijednoj političkoj opciji, to je Bošnjačko najviše zvanično opšte javno dobro koje se bori da zaštiti i unaprijedi i globalne bošnjačke nacionalne interese i identitet i sva ustavom i zakonima zagarantovana prava. U tom smislu moram da kažem da su ovo najznačajniji izbori za Bošnjake od raspada bivše SFRJ. Zašto? Zato što Bošnjaci u ovoj državi, Srbiji, imaju mnogo neriješenih pitanja i veliki broj problema. Bošnjaci su izabrali svoje Bošnjačko nacionalno vijeće koje ima sva zakonska ovlašćenja da u razgovoru sa državnim organima i predstavnici međunarodne zajednice rješava sve nagomilane probleme i sva neriješena pitanja. Lista Samoopredjeljenje na tome dobila podršku i dobila najviši broj glasova na ovim izborima. Mi ćemo zajedno sa listom Vakatije legitimno to da zastupamo. 22 zajednička imamo apsolutnu većinu, a i svim ostalim učesnicima izbornog procesa ostaje da uđu u sastav Bošnjačke narodne skupštine i da zajedno rješavamo problem.